Za veće zarade u Crnoj Gori, moto je ovogodišnjeg prvomajskog skupa koji u Podgorici tradicionalno organizuje Unija slobodnih sindikata. Tim zahtjevom Unija se pridružila Evropskoj konfederaciji sindikata, koja 1. maj obilježava parolom Evropa treba rast zarada. U Crnoj Gori cijena rada kao ni minimalna zarada nisu povećane od januara 2011. godine, ali svih prethodnih godina drastično su rasle cijene komunalija, roba i usluga i drastično je padao standard zaposlenih. Srednji sloj u Crnoj Gori, opominju sindikalci, danas se doslovno bori za egzistenciju. 2/3 radnika ima zaradu manju od prosječne. 83.000 ih, tvrde u sindikatu, živi sa manje od 250 eura mjesečno, a oko 40.000 ljudi radi na crno. Buduća penzija prvog čovjeka ove države će progutati 10 ukinutih mjesečnih naknada majkama sa 3 i više djece. Vjerujem da će doći taj dan kada ćemo se izboriti da vlada Crne Gore poštuje radnike svoje domovine i da im neće kao danas gurati prst u oko predsjedničkom penzijom, dječijom hidroelektranom ili tatinom košarkaškom Euroligom. Zaposleni u zdravstvu Crne Gore dočekuju ovaj praznik sa lošim materijalnim statusom, niskim zaradama i neriješenim pitanjima iz oblasti zaštite na radu. Protest je okupio 100 građana, među kojima su mahom bili sindikalni aktivisti i novinari. Došli su i predstavnici podgoričkih odbora Demokrata, URE, SDP-a i Demosa, koji su u kampanji za izbore u glavnom gradu 27. maja. Simboličan broj ljudi koji se na ovakvim skupovima Unije slobodnih sindikata okuplja posljednjih godina, budući da Savez sindikata odavno i ne pokušava da zadovolji makar elementarnu formu sindikalnog djelovanja, svjedoči o snazi radnika, ali i sindikata. Otuda valjda i poziv Srđe Kekovića. Probudi se radnička Crna Gora.